Rješavanjem imovinsko-pravnih odnosa počinje i rješavanje problema FAMOS-a. Zemljište na kome su trenutno smješteni proizvodni pogoni FAMOS-a nekadašnja je vojna imovina koja je prvobitno dodijeljena opštini Istočno Novo Sarajevo. Kako opština ne može nikome ustupiti zemljište bez naknade, dogovoreno je da vlada dodijeli ovo zemljište FAMOS-u, a opština će odmah nakon toga da izmijeni postojeći regulacioni plan kojim je trenutno predviđena izgradnja stambenih zgrada, rekao je nakon posjete FAMOS-u načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Gojko Drašković. Mi ćemo sada planiramo industrijsku zonu kako bi na neki način omogućili, olakšali poslovanje FAMOS-u, odnosno Vlada Republike Srpske je mogla da nađe strateškog kupca i time riješila ove probleme. Znamo da je FAMOS i fabrika RAO pokosnica razvoja opštine Istočno Novo Sarajevo i ove regije. Pokretanjem ove dvije fabrike mi bismo riješili ogromne probleme. Jer zaista nema bez radničke klase, nema države, ne mogu pojedinci u ovoj državi imati platu 7-8 hiljada, radnik da radi mjesecima, da nema plate, vlada mora iznaći rješenje, ograničiti plate, da nema niko više od 2000 maraka, ali isto tako da ne smije niko imati i manju ispod 500 konvertibilnih maraka. Time bismo sigurno ove probleme u kojima se trenutno nalazimo mnogo brže rješavali. Načelnik Drašković ističe da se neće dugo čekati na izmjenu regulacionog plana nakon što vlada završi svoj dio posla. Čim riješimo imovinsko-pravne odnose, znači moramo prvo to riješiti, da vlada dodijeli zemljište FAMOS-u, nakon toga Skupština opštine će donijeti odluku o izmjeni regulacionog plana i idemo u izmjenu regulacionog plana i time rješavamo ovaj problem koji godinama prati FAMOS. Vlada Republike Srpske je 17. novembra prošle godine usvojila program proizvodno-finansijskog restrukturiranja FAMOS-a, a preduslov za realizaciju tog programa je rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Tek kada se završi ovo pitanje, može se krenuti u realizaciju organizacionog i proizvodnog restrukturiranja, istakao je generalni direktor FAMOS-a Risto Dabić. Kroz proces restrukturiranja predviđeno je da se jedan broj radnika neodgovarajuće, da kažem, struke, da se smanji jedan broj radnika u prvom koraku, ali odmah iza toga već su u toku razgovori sa jednim njemačkim partnerom oko realizacije novih poslova iza koje slijedi zapošljavanje, ja se nadam, novih, mlađih kadrova, jer FAMOS treba podmladiti od proizvodnih radnika do visokostručnih kadrova. FAMOS je trenutno jedina fabrika metaloprerade u istočnom dijelu Republike Srpske i zapošljava oko 270 radnika. Od 2005. godine je u procesu privatizacije, ali su neriješeni imovinsko-pravni odnosi uvijek bili kamen spoticanja da se taj proces završi.